Danas na sjednici glavnog odbora stranke Pokret Evropa Sad predložio je svoje kandidate za ministre u budućoj vladi. Za ministra vanjskih poslova predložen je član predsjedništva PES-a Filip Ivanović, a za ministarku evropskih poslova Maida Gorčević, također članica predsjedništva. Za ministarku prosvjete, nauke i inovacija predložena je Anđela Jakšić-Stojanović, a za ministra financija Novica Vuković. Kandidat za ministre pravde je Andrej Milović, za ministra zdravlja dr. Vojislav Šimun, a kandidatkinja za ministarku rada je Naida Nišić. Kandidat za ministra energetike i rudarstva je dekan Elektrotehničkog fakulteta Saša Mujović. Predloženo je da Janko Odović pokriva mjesto ministra prostornog planiranja, urbanizma i državne imovine, dok je kandidat za ministra saobraćaja i pomorstva Filip Radulović. Dosadašnji ministar ekonomskog razvoja i turizma Goran Đurović objavio je da je danas premijeru Dritanu Abazoviću podnio ostavku na tu funkciju. Đurović, potpredsjednik građanskog pokreta UR, kazao je da je to učinio iz ličnih razloga, koji nemaju veze sa politikom vlade i političkim dešavanjima. Zahvalan prijatelju Dritanu na povjerenju, a kolegama na korektnoj saradnji. Velika zahvalnost i privredi Crne Gore. Vladi i ovoj, a i drugima koje će doći, želim uspjeh u radu, na dobrobit svih naših građana. Da nam je vječna Crna Gora, napisao je Đurović na mreži X. Sjedinjene Američke Države i Evropska unija riješeni su da se situacija oko Kosova što prije normalizuje. Emisari predsjednika SAD-a, Francuske, Njemačke i Italije dolaze u Beograd u zvaničnu posjetu 21. oktobra, a nakon toga odlaze i u Prištinu. Prema briselskim zvaničnicima, cilj posjete Velike petorke je da se unaprijedi primjena sporazuma o putu ka normalizaciji odnosa, jer članice i SAD snažno podržavaju normalizaciju odnosa Beograda i Prištine kao i evropsku budućnost regiona. Članovi Velike petorke boravili su u Srbiji 20. januara povodom sljedeće runde dijaloga Beograda i Prištine, a tema razgovora bio je francusko-njemački plan koji je kasnije dogovoren u Ohridu. Dok je njemački kancelar Olaf Scholz napuštao Izrael u utorak veče i ulazi u svoj službeni avion na putu iz Izraela za Egipat, Hamas je ispalio raketu, zbog čega je naređeno da se avion evakuiše. Scholz je odveden u sklonište od bombi, dok su članovi delegacije koji su se sporije iskrcavali bili primorani da leže na pisti aerodroma Ben Gurion. Njemački mediji su izvijestili da je njemački kancelar posmatrao kako izraelski sistem protivvazdušne odbrane Gvozdena kupola presrijeće jedan ili više projektila iz unutrašnjosti zaštićenog područja aerodroma. Izgledalo je da će sve biti mirno i u prijateljskom raspoloženju u utorak večer na stadionu Rajko Mitić u Beogradu. Kapiten Srbije Dušan Tadić je nakon meča kazao da mu je krivo što je odluka pala protiv njihove braće. Nažalost, u svijet nije poslat utisak da su bratski narodi igrali u Beogradu. Maksimalno poštovanje i aplauzi posle Bože pravde i Oj svetla majska zoro na početku meča bili su pozitivan uvod u utakmicu, ali u završnici susreta došlo je do scena kakve ne želimo da gledamo. Kao što se jasno vidi na snimku, čovjek sa markerom koji nose redari zaduženi za red na stadionu uzeo je zastavu naših navijača koja je bila zakačena za ogradu kaveza. Ali ne radi se o redaru ili čovjeku koji je na bilo koji način angažovan za utakmicu odigranu utorak, već o momku koji je na susret došao s namjerom da napravi glupost. Obukao je marker i tako uspio da uđe u tampon zonu između navijača Crne Gore i Srbije, a sa skinutom zastavom dotrčao je do zapadne tribine i uspio da preskoči ogradu, prije nego što su crnogorski navijači stigli do njega. U tim trenucima žandarmerija se spustila na tribinu, ali i na atletsku stazu. Naši navijači željeli su da se obračunaju sa njima, pa su ih zato gađali polomljenim stolicama. Policija je vrlo brzo reagovala, pronašla je otetu zastavu i odmah je vratila našim navijačima, nakon čega je čitava situacija smirena.